Sljedeći meč, neki se pripreme. Ana Alaber, Nov Pula, Slavena Šestić, Gard Prnjavo. Naredni meč, semi kontakt, mlađi kadeti do 42 kg, crveni ugo, Ervin Pajić, kickboxing centar Bihać i plavi ugo, Ismark Romanović, kickboxing centar Bihać. U pripremi mlađi kadeti do 47 kg, semi kontakt, crveni ugo, Sanjim Đajić, Borec, Bosanska Krupa, plavi ugo, Nermin Pajić, kickboxing centar Bihać. Noga, gdje je sad? Tu! Ajde, ajde, ajde!